Roditelji sa teritorije opštine Stara Pazova od 19. marta do 4. aprila imaće priliku da prisustvuju tribinama u okviru kojih će se održati po dva predavanja na teme sekte i narkomanija, a inicijator održavanja istih je Staropazovački Crveni krst u saradnji sa školama pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Smatramo da roditelji su oni koji prvi trebaju, moraju i žele da zaštite svoju decu. Oni prave prvi taj zid odbrane oko svoje dece, oko svoje porodice. Cilj je da ih osvestimo, da prvim pokažemo da zaista to je opasnost koja vreba prosto u njihovom komšiluku, u njihovoj kući. Samim tim što smo kroz internet otvorili prozore vrata za kontakt sa njihovom decom i sa njima, mi smo dali sektama i svima onima koji nisu dobronamerni prostor da utiču individualno, da to roditelji ne mogu ni da kontrolišu. Svoje znanje i iskustvo stečeno u radu roditeljima će preneti eminentni stručnjaci u pomenutim oblastima, te će tako na temu sekte odakle dolaze govoriti religiolog i član Evropske federacije za borbu protiv sekti Zoran Luković. Sekte nisu organizacije koje dolaze iz Inđije i Sremske Mitrovice i napadaju Staru Pazovu, nego su to organizacije koje na jedan fin, manipulativan način deluju kroz i najčešće preko društvenih mreža i kroz polje pomagačkih profesija. Druga tema kojom se bave tribine je narkomanija, roditelji na prvoj liniji života, o kojoj će o ovom društvenom problemu govoriti specijalni pedagog i nekadašnji šef odseka za prevenciju narkomanije Lambe Đorelijevski. Vrlo česta priča u Srbiji je stigmatizacija, znači nekoga ko ima problem sa narkomanijom, a narkomanija opet kao i svaka bolest, ukoliko se rano otkrije, mnogo se lakše leči. Tako da hoćemo da roditeljima pomognemo u tom prvom koraku. Tribine će se realizovati po sledećem rasporedu. Prva u nizu održat će se 19. marta u Novim Banovcima, zatim u Belegišu, Vojki Golubincima, Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima, a završna tribina za roditelje učenika staropazovačkih osnovnih i srednjih škola zakazana je za 4. april u Beloj zgradi.